još želim da kažem da i opština naša i dalje nastavlja da pomaže naše klubove. Evo, najsvežiji primjer je slačionica Buđanovcima koja će biti, nadam se, završena do početka prvenstva, da je Sloga Voganj, da su dobili reflektore. I možemo da kažemo da je veoma mali broj klubova koji još, da kažemo, nije završio infrastrukturu na nekom zavidnom nivou. Ja i ovom prilikom koristim da se zahvalim predsjedniku opštine Slađanu Mančiću sa svojim saradnicima koji zaista imaju sluha, viziju da pomažu naše klubove.